Mi smo prošle godine organizovali u saradnji s džematom Vukovije Donje, organizovali prvu mektepsku biciklijadu koja je bila jako posjećena. Čini mi se negdje da li oko 80 do 100 učesnika je bilo. Ove godine smo svakako na poziv imama iz džemata Vukovije Donje došli da podržimo ovu aktivnost. Vjerujem da će ovo postati tradicija. Ove godine zbog vrućina tokom ljeta smo odlučili da pomjerimo biciklijadu za ovaj period. Malo je hladnije, ali ćemo naredne godine, vjerujem da ovu biciklijadu zajedno sa džematom Vukovije Donje organizujemo nekad prije. Ove aktivnosti su jako značajne, očekujemo da će na današnju biciklijadu doći djeca iz drugih džemata. Mi smo promovisali na našim društvenim mrežama, na profilima, na društvenim mrežama i ovo je pokazatelj da džemati mogu da imaju partnera u biciklističkom klubu Kalesija. Vjerujem da će po uzoru na džemat Vukovije Donje drugi džemati pozvati naš klub da zajednički organizujemo aktivnosti i svakako da ćemo se radovati. Hvala Bogu, i ove godine smo organizovali mektepsku biciklijadu. Ovo je druga po redu mektepska biciklijada i mi se nadamo da će to biti i u budućnosti, da će ovo pretići neku tradiciju. Cilj ove biciklijade jeste da djeci našeg džemata, ali i ostalih džemata, ponudimo neki program, da im približimo i mekteb i džamiju, a cilj svega ovoga jeste na kraju i da imaju zdrav život, da ih odvojimo od mobitela, televizora i tako dalje. Puno je bolje da voze biciklo nego da sjede za mobitel. Moramo kazati da su se vremena promijenila i da nije isto danas predavati učenicima u mektebu i predavati možda prije nekih 10 godina. Koliko je danas važno da im se nude u mektebima ovakvi program? Pa djeca su danas prezasićena svim i svačim. Šta im god ponudimo, oni kažu da to već imaju. Hvala Bogu da je to tako, da oni, da dobro ta djeca žive u kvalitetnim uslovima. Ali evo, našli smo ovo sada, pa da vidimo da li će ovo dati neke rezultate i da li će ih privući i mektebu i da li će im usaditi neke bolje navike, dobre navike i odvojiti ih od mobitela i televizora.